Vitezovi i borci su u proteklih dva dana se družili, evocirali uspomene na herojske i viteške borbe koje su vodili protiv krvnih neprijatelja srpskog naroda, evocirali uspomene na poginule junake koji su svoj život položili na oltar srpstva. Jedan dan u Prokuplju, u crkvi Svetih Arhanđela, gde je održan parastos za poginule junake, i danas ovde u Brusu na spomenik gde je ukleseno ime jednog junaka, Vučić Milenka, koji je izgubio život isto na braniku otadžbine na prostoru Kosova i Metohije, učestvovao u borbama na Pakracu. I u tom druženju junaka ih u odbrani svetih srpskih zemalja u Pakracu i heroja koji su branili svetu srpsku zemlju Srbiju na Košarama, došlo je do ideje o bratimljenju tih boraca koji će se osvečaniti 24. septembra pred spomenikom poginulim i stradalim pripadnicima, herojima herojske 125. motorizovane brigade, koji su ugradili i položili svoj život u odbrani otadžbine. Tog dana će se održati komemorativni skup pred spomenikom u 11 sati 24. septembra i ovog puta pozivam sve pripadnike herojske 125. motorizovane brigade da se nađu na tom skupu kako bi se odužili herojima koji su dali svoje živote, jer najveći genocid je zaboraviti mrtve heroje koji su učinili sve da bismo mi danas živeli bolje.